Pa uprkos svemu složenom i izazovnom poslovnom ambijentu u kojem smo radili svi u ovom vremenu korone i velike energetske krize, moramo da se pohvalimo da smo imali najbolji poslovni rezultat u istoriji CGS-a koji je neto dobit 16,9 miliona. CGS konstantno od svog osnivanja posluje sa dobiti. Istakao bi da smo i prošle godine isplatili dividendu za 2020. godinu u iznosu od 7,4 miliona, a i pokazatelji za prvi kvartal su jako dobri, tako da smo i u tom pogledu bolji nego i ove rekordne godine o kojoj pričamo. Htio bih da istaknem da naša kompanija, koja je osnovana 2009. godine, je uvećala svoju imovinu za 87% i da smo jako uspješni na svim poljima kojim radimo. Što se tiče investicija, pitali ste za ovu godinu i prethodnu godinu, imamo u prosjeku od nekih 60% zbog raznoraznih problema koji smo imali, a koji se tiču transporta opreme, koji se tiču velike promjene na tržištu cijena svih građevinskih materijala, tako da nismo bili u mogućnosti da ispunimo sve što smo planirali. Naš prosječna investicija je oko 17 miliona godišnje i tu smo isto, da kažem, jako puno investirali. Imamo plan za sljedeću godinu koji je oko 40 miliona eura, to je za ovu godinu 40 miliona eura i tu imamo 15 miliona za infrastrukturu za autoput. I ovom prilikom htio bih da istaknem da su naši i akcionari Terna, italijanski operator prenosnog sistema, koji je jedan od najvećih u Evropi, i Elektromreža Srbije, tako da u jednim korektnim i dobrim odnosima sa njima koristimo i tu najbolju evropsku praksu i da imamo zbog toga i ovako dobar rezultat. I zbog toga ovako dobar poslovni rezultat. Pa ja bih se prije svega osvrnuo na ovaj kabel kao jedno od naših najvećih projekata i njegova komercijalna upotreba je počela 2020. godine i da kažem jednu cifru koja će sve da zanima, da smo do sada od kabla ukupno zaradili oko 18,6 miliona, a sa nekim dodatnim posrednim troškovima možemo da kažemo slobodno da je prihod 40 miliona eura. Znači, taj kabel je jedan od najvažnijih projekata koje smo imali, koji je i za region bitan. Znači, i pored toga što se prenosi energija, mi smo postavili kao Crna Gora regionalni čvor. Imamo veliko interesovanje investitora. Mnogobrojni investitori dolaze kod nas da se interesuju za ulaganje u proizvodne kapacitete. A što se tiče same Crne Gore, dobili smo jednu jaku tačku na Crnogorskom primorju i Crnogorsko primorje sad ima mnogo bolje uslove za snabdijevanje električnom energijom. Tako da kažem da recimo na Crnogorskom primorju u 2021. godini nismo imali ni jedan ispad ili nestanak električne energije, prekid napajanja u primorskom dijelu u toku turističke sezone. Pa u 2021. godini je došlo do poremećaja sa cijenama energenata, a ovaj rat u Ukrajini je samo i pogoršao to stanje. Što se tiče CGS-a, svakako da utiče na poslovanje CGS-a, jer CGS je zadužen da kupuje električnu energiju za pokrivanje gubitaka. Mi smo morali da kupujemo električnu energiju po mnogo većim cijenama nego što nam to odobrava Regulatorna agencija za energetiku. I da bi se ta situacija na neki način stabilizovala, mislim da bi trebala država da se uključi i da se ograniče cijene električne energije kao što je urađeno u mnogim zemljama Evrope. Prvi kvartal je bio dobar, imamo već neke pokazatelje. Znači, za prvi kvartal smo imali dobit od 5,7 miliona, što je mnogo bolje nego i u našoj rekordnoj godini. Tako da nastavljamo sa pozitivnim rezultatima i jako smo ponosni na takve rezultate koje
koje radimo svakodnevno.